Projekat za naše bolje sutra Spojimo ruke finansijski je podržala Fondacija Tuzlanske zajednice u okviru Fonda za otvorene škole. Realizovan je u saradnji sa javnom ustanovom Dom penzionera, a projektne aktivnosti sprovodili su učenici više smjerova koji se obrazuju u Mišovitoj srednjoj školi Tuzla zajedno sa svojim profesorima. U proteklih 7 mjeseci realizovano je 7 faza. Završnica projekta ozvaničena je izložbom fotografija i literarnih radova učenika ove škole. Cilj je bio zajedno sa Fondacijom Tuzlanske zajednice i Domom penzionera ostvariti kontakt između starije i mlađe generacije. Nadamo se i sigurno da jesmo uspjeli iz kontakta sa učenicima i korisnicima Doma penzionera, usluga Doma penzionera, smo otkrili da jeste zbilja. Uspjeli smo u ostvarenju svojih ciljeva. Na naše zadovoljstvo je projekat i više nego uspješno realizovan. Iskreno se nadamo da će ovo biti lijep primjer svim drugim školama, osnovnim i srednjim na području grada Tuzle, da nam apliciraju i da zajedno realizujemo lijepe ideje. Štićenici Doma penzionera Tuzla su, kako kažu, uživali sa mladima koji su im pokazali plesne korake, odjevne predmete iz 60. godina, pravili frizure i na najbolji način pokazali da nisu zaboravljeni. Ja sam oduševljen stvarno s omladnom, s ovom našom omladnom. Jako je fino, sve je fino prezentovano. Oni su kao naša unučad glumili, mi smo glumili kao jednog djeda i nenu. S njima nam je bilo pravo zadovoljstvo učestvovati u ovom projektu. Ovaj projekat imao za mene veliki značaj jer mi je probudio svijest o starijim osobama i počela sam ih gledati na drugačiji način i probudila mi je veliku ljubav prema starijim osobama jer me podsjetila na mog djeda i njenu koji više nisu živi. Uz veliku pomoć i naših građana i drugih organizacija mi smo zapravo sproveli naše aktivnosti i danas evo imamo priliku da se svečano zahvalimo našim svim ljubiteljima koji su nas pratili od početka do kraja naših aktivnosti. U znak zahvalnosti i veliku podršku koju su im pružili, menadžment škole uručuje zahvalnice Domu penzionera, Fondaciji Tuzlanske zajednice, Vijeću učenika i Vijeću roditelja Mišovite srednje škole Tuzla.